To je dakle veoma značajan popust i to je jedna od mera konkretnih koje smo najavili kao naš pokušaj gradske uprave da krenemo u rešavanje problema aerozagađenosti. Druga važna odluka jeste da će praktično iz dobiti koja je u prethodnih godina utvrđena u Užice gasu, a ona je oko 90 miliona dinara, ove godine najmanje 30% biti isplaćeno akcionarima, a to su oko 70% firma Jedinstvo i oko 30% grad Užice. Tako da grad Užice očekuje u ovom bliskom periodu oko 8-9 miliona dinara prihoda po tom osnovu, a nadamo se da će poslovanje biti u 2015. godini Užice grada gasa toliko uspešno da grad još dobije novca i prihoda po osnovu dobiti koja je već ostvarena.